Leto se bliži kraju, a ukoliko još uvek niste bili na odmoru ili želite još jednom da letujete ove godine, veoma povoljne aranžmane za brojne destinacije možete pronaći u Automoto Turistu u Čarnojevićevoj ulici broj 1. U Grčkoj možete letovati po ceni od 125 eura, u Bugarskoj već od 130 eura, a u Turskoj po ceni od 145 eura. Za paket aranžmane za letovanje u drugoj polovini septembra potrebno je da izdvojite do 100 eura. Za ovu nedelju naša turistička agencija Automoto Turist ima nekoliko specijalnih ponuda i to od 19. augusta u Paraliji ili Olympic Beachu za 160 eura po osobi u dvokrevetnom studiju. Ako želite trokrevetni studio, onda je to po ceni od 125 eura po osobi. A od 21. augusta u Bugarskoj možete letovati za 130 eura, paket aranžman obuhvata autobuski prevoz i smeštaj. U Turskoj od 27. augusta u Marmarisu možete letovati za 145 eura sa uslugom noćenja sa doručkom ili za 185 eura sa polupansionskom uslugom. Paket aranžman uključuje autobuski prevoz, trajekt i smeštaj u izabranom hotelu. Što se tiče turističkih aranžmana za Grčku u septembru, ostalo je još vrlo malo slobodnih mesta. Cene u drugoj polovini septembra kreću se od 100 eura pa naniže. Na primjer, u Parge od 26. septembra možete letovati za samo 65 eura ili na Tasosu za 69. Sve bliže informacije o destinacijama, aranžmanima, polascima i uslovima plaćanja možete dobiti u Automoto Turistu u Čarnojevićevoj ulici broj 1 ili na brojevima telefona 548 340 i 546 610.